Auzubillahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Časni Kur'an govori da je časni poslanik sallallahu alaihi wasallam je poslan prema svih ljudi. Kur'an kaže: Kul ja ayyuhan nasu inni rasulullahi ilaikum jamia. Reci svima, ja sam Allahov poslanik. To znači poruka Islama je za svi nacije, za svi naroda. Na ovo doba Allah poslao običani Mesija alejhisselam da bi završio taj dužnost koje je donio časni poslanik sallallahu alaihi wasallam. To znači da se širi Islam u širom svijetu. I na ovo doba, ovo je sada Božji plan da se poruka Islama stigne na svako mjesto. Običani Mesija alejhisselam u početak svoj misao uvijek volio da svijet prihvati istinska vjera. I on sanjao, imao neka vizija jednom, kaže: ja sam vidio sebe kao ja držim predavanje u London na engleskom jeziku i isto jednom rekao u vizija on gledao da uhvatio nekoliko bijele ptice. I onda on tumačio kroz ovo vizija na ovo način da će njegova poruka, njegova pisana dijela će stići u zapad i onda ovi čiste duše u zapad, oni će prihvatiti Islam. I toliko on volio da ovo poruka stigne, da ljudi prihvati taj istinska religija. Jednom se kaže da on sjedio unutra, neko dolazio sa vani i kucao žako vrata nekoliko puta kao nešto je hitno. I kada je on izašao i taj sledbenik rekao, on se vratio od neko mjesto, ali neko je vratio i kaže: mi smo dobili pobjeda, vodili samo neka debata sa neki protivnika. I običani Mesija alejhisselam tada rekao: kada si toliko jako kucao vrata, ja sam mislio da ti si donio ovo poruka da je Europa primio Islam. To se pokazuje koliko on volio da ovo. I u njegov doba on poslao reklame, knjige u širom svijetu, isto u Londonu, u Americi, svugdje on poslao svoje poruka i tada svijet već saznao da je jedan čovjek, on tvrdi da on običani Mesija. Poslije njegov smrt, u doba prvi halifa, Hazrat Maulvi Nuruddin, on poslao jedan sledbenik, Čaudhry Fateh Muhammad Sayal sahib radhiyallahu ta'ala anhu u Engleskoj, da bi širio ovo poruka. I on kratko vrijeme ovdje boravio i kada vratio i među vrijeme prvi halifa preselio, onda drugi halifa kada sjedio na svoju dužnost, on opet njega poslao u London i rekao treba da on vidi neki prikladno mjesto. Ali među vrijeme drugi halifa odlučio da džemat gradi prva džamija u Berlin. I on mislio Berlin je kao jedna vrata koja ide prema Rusija i kao jedan centralno mjesto. I halifa odlučio da naše žene, to znači Ahmedi žene, one doniraju taj pare za taj džamija i tamo su kupili mjesto. I prije bio taj plan da bi koštao negdje 75.000 rupija za taj džamija. Ali kada su u Njemačkoj se nešto dešava, vrijednost novaca je već pala i Njemačka vlada ili neka firma koja bila spremna da gradi taj džamija, oni su rekli sada košta za taj džamija će koštati 1,5 milijuna rupija, a to je bio ogromno pare tada za džemat.
onda halifa rekao mi nemamo toliko sredstava i rekao neka mi sada koristimo ovo novac i da gradimo prva džamija u London. I tako ovo bio promijenjeno plan i u 1919. godina taj gospodin i misionar Chaudhry Fateh Muhammad Syal Sahab, on kupio ovdje jedna zemlja. Tada ta zemlja koštao 2300 funti i to je 1 ekar, to je veliko mjesto. I poslije oni su planirali da gradi džamija. Jedna firma ovdje je gradila džamija. U 1920. godine poslije su počeli da planiraju kako treba dok su dobili dozvola. U 1924. godine i dan bio 19. oktober 1924. godine drugi halifa Hazrat Mirza Bashiruddin Mahmud Ahmad, on postavio Tamil Kamilac za ovo džamija koja se zove Masjid Fazl, džamija Fazl. Ova je prva džamija koja je građena u London. I halifa lično dolazio, molio i onda dosta zvaničnika oni su došli, bio novinama i džamija bila završena u 1926. godine. Isto je u oktober bila otvorenija. Prije ovdje je tada bio imam Hazrat Maulvi Abdurrahim Dard, on bio glavni imam. I kada je džamija bila završena, on poslao poruka prema halifa i rekao kome damo čas da on otvori ova džamija. I on, ja sada ne dobro osjećam da li halifa rekao ili to je bio odavde taj kao prijedlog. Oni su onda tražili i poslali zahtjev kralj Saudijska Arabija da on pošali svog sina za otvorenje džamija. I tada kralj Faisal, on bio kao guverner za taj dio gdje se nalazi Makka i Medina, i njega on naredio da on ide u London i da on otvori džamija. On došao u London zbog ovo svrh. Ali među vrijeme, zato što kada je halifa ovdje stavio temelj, halifa rekao ovo je Božja kuća i ova kuća i vrate od ove kuće su otvorene za svakog čovjeka ko obožava Boga, da li musliman ili kršćan ili bilo ko. Svaki može da ovdje dođe da obavlja molitva. I onda neki hođe, oni su rekli kralj da ovo nije džamija, oni su pravili neko mjesto za obožavanje, zato što oni su rekli, halifa rekao da može bilo ko ovdje obožava i ovo nije pametno da vaš sin on otvori ovo džamija. I tako se kaže, do zadnji dan nisu bili sigurni da će on taj sin od kralj on dolazi za otvorenje ili nije. I onda opet imam poslao poruka halifa, ovo je sada stanje. Onda on rekao, tada bio jedan visoki zvaničnik iz Indije, Šejh Abdul Kader, da on može da otvori džamija. I onda su već njega tražili dozvola i njega su ponudili. On rekao, ja sam musliman, nisam Ahmadi, ali mene ne smeta, ovo je čast za mene, ja mogu da dođem. I tada ovdje je bila vrata, imam dao njemu ključ, on otvorio vrata i onda je džamija su bila otvorena. I prvi put ovdje su bili 2 azana. Prvi azan glasio Malik Ghulam Farid Sahab, Hazrat Malik Ghulam Farid Sahab. On je bio tada zamjenik imama ovdje i to je bio kao simbol
da je od istok jedan čovjek, on ovdje uči azan, a drugi čovjek bio jedan Englez, gospodin Bilal Nuttall. On dobio ime zbog toga poslije Bilal, zato što Hazret Bilal bio muazzin, i taj Englez, on učio isto vrijeme azan. To znači 2 puta su učili azan i tako ovo džamija bila otvorena. I ovo džamija bila centar za mnogo događaja u tokom istorija. Već skoro malo manje od 100 godina od kada postoji ovo džamija. Zato što na ovo džamija 4 halife od džamata oni su vodili namaz. Drugi halifa, 3., 4. i 5. sada halifa ovdje boravi. I tako ovo džamija je sada centralno mjesto za Ahmadija džamat. Svi član džamat koji dolazi iz širom svijeta, oni ovdje dođu na posjetu da dobiju uputstvo od halifa. Halifa vodi 5 puta dnevno namaz na ovo džamija. Nekoliko političari ovdje dolazi da sretni sa halifa, on boravi preko puta od džamija, to znači na isto mjesto on živi. Tako ova je prva džamija i drugi halifa kada je stavio Tamil, on molio od Allaha da ova džamija bude centralno mjesto, da se širi ovo svetlost Islama u zapad, zato što časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao da će na kraju doba u zapad će pojaviti sunce. I to znači duhovna sunce Islama, svetlost Islama će početi da širi u zapad ili uz zapad. Neki ljudi kažu ovo je znak za kiamat, predznak za kiamat, ali oni misli ovo je kao sunce koje sada izađe u istok, to treba da izađe sa zapad, ali to nije, ovo je metafor. I ovdje to znači sunce Islama, zato što časni Kur'an govori za časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem da on je sunce Sirađul Munira, on je sunce koja daje puno svetlost. I tako ova džamija je baš jedno mjesto koje je posebno mjesto. I ovo džamija bila građena od donacija od naše žene. Žene su dali novac i tako džamat gradi ova džamija. Ali imam kažu u početak ovdje nisu bili, samo bili su par studenti koji su došli iz Indije, oni su klanjali namaz i tada nije bio ovdje centralno ovo sistem, nije bio grijanje. I čak imam ovi koji su služili početak kažu u oktobar oni zatvori ovo džamija i otvori opet negdje u april, zato što nisu bili toliko ljudi, ali kada dolazi ovdje bude toliko hladno, nisu mogli da obožavaju i onda su imali neki drugi prostor koji je bio dovoljno za njih. Ali poslije sada ova džamija je mala i čak odavde negdje 15 ili 20 km dalje građena još jedna velika džamija gdje može da budu skoro 10.000 vjernika. A ovdje je možda 200 i zato posebno je sala za žene su na desne strane napravljena. I ovdje je halifa vodi 5-dnevni namaz. I to je taj mjesto i ovo bio svrh i mi gradimo džamija radi Boga i kao časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem dozvolio kršćanima da oni isto su mogli da obožavaju u njegov džamija i mi sledimo njegov put i od nas mi dozvolimo svaki čovjek ko hoće da obožava Boga na svoj način, da dođe, da uđe, da obavlja molitva na svoj način ako on ima vjerovanje u Boga. I pogotovo isto muslimani, oni su mogli da dolazi. Tako ovo bila kratka istorija za taj džamija koja se zove Fazl džamija i još jednom da kažemo 1984. godine
kada je pakistanska vlada donijela zakon protiv džemata, onda 4. halifa on došao u London i ovdje je on boravio preko puta džamija i odavde on počeo sve ovi planovi za širenje ove poruke. I isto 2003. godine kada 4. halifa preselio i onda izbor za 5. halifa bio unutra gdje sada ja sjedim i na ovom mjestu bio izbor za 5. halifa i odavde bio najava preko televizija i onda svi član džemata koji su stojali vani nekoliko hiljada i isto nekoliko miliona u širom svijetu, oni su prihvatili njega kao 5. halifa preko televizija i tako isto ima ovo jedan baš važnost za ovo džamija koja će ostati u istoriji za uvijek i džamija je radi Boga i mi treba da obožavamo, inače časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao cijeli zemlje je džamija za moje sledbenika, bilo gdje oni boravi, oni treba čim kada bude vrijeme molitva, oni treba da obožavaju, da obavljaju namaz, ali isto je rečeno da treba da gradimo džamije za taj svrh i ovo džamija je građana samo radi Boga i ovo džamija sada širi svjetlost Islama i tako inšallah od ovo svjetlost koja je već pojavila u zapad, inšallah svijet će priznati svog gospodara, kao običajni Mesija alejhi selam rekao, Allah mene poslao da otklonimo jaz što sada nalazi među Boga i njegov robova i to je taj svrh za ovo džamija i to je bio kratko istorija za ovo Fazl džamija i kao sam rekao, mogu da ponavljam, treba da znate, ova je prva džamija u London i tako istorija se piše da Fazl masjid, džamija Fazl je prva džamija u London i ovo taj stvar sada ne može niko da promijeni. Ovo je veliki čast i džemat gradio ovo džamija tada kada financijska stanja bila puno loša, ljudi su bili sromašni i pogotovo vidite ovo se pokazuje blagoslova za hilafat, a drugi halifa nije tražio pare od muškarac koji obično radi, nego tražio od žene i žene su onda dali svoje zlato, šta god oni su imali, oni su to potrošili i za Bogovo džamija i mimo ova džamija ima još nekoliko džamija u džemat, isto u zapad i sada u Berlin isto je 2008. godine građena jedna velika džamija, a to je džamija isto su gradili naše žene, one su dali donacija i tako ovo što je bio plan od drugih halifa skoro prije 100 godina i sada je ispunjen. Isto u Berlini je već građena jedna velika lijepa džamija, isto na još neki države sada ne pamtim, ali imamo još neke takve džamije koje su gradili samo naše žene i to je kratko istorija za ovo džamija koje se zove Fazl masjid. Assalamu alaikum wa rahmatullah.